Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o stanju useva prolećnog luka. U Vojvodini usevi prolećnog luka i semena nalaze se u fazi 9 i više razvijenih listova. Sada ćemo govoriti o duvanovom tripsu. Redovnim pregledima useva luka uočava se duvanov trips i to odrasle jedinke i larve. Njih treba tražiti unutar biljke, jer dok se hrane, prvo napadaju najmlađe listove. Neophodno je da razgrnete listove luka i pažljivo pregledate biljke kako biste utvrdili njihovo prisustvo. Sada ćemo govoriti o štetnosti i merama borbe. Trips je jedna od najvećih štetočina luka. Štete pričinjavaju odrasle jedinke i larve, na taj način što sisaju sokove biljaka. Luk koji je jače napadnut zaostaje u porastu i dobija srebrnkast izgled, a suvo i toplo vreme pogoduje razvoju tripsa. Trips, pored toga što pričinjava direktne štete, nanosi i indirektne štete na usevima. Potvrđeno je da je duvanov trips prenosilac štetnih virusa mnogim usevima kao i usevima luka. Mere kontrole duvanovog tripsa, pored agrotehničkih mera kao što su navodnjavanje, duboko oranje i odgovarajuća ishrana, jeste i primjena insekticida. Potpunu efikasnost insekticida otežava skriven način života te štetočine. Preporuka poljoprivrednim proizvođačima. Pregledajte useve luka da biste utvrdili prisustvo tripsa. Razgrtanjem listova luka potrebno je da utvrdite brojnost larvi. Ukoliko uočite jednu ili dve larve po biljci luka, neophodno je da preduzmete mere zaštite, a mogu se primeniti neki od sledećih insekticida. Videli ste koje su aktivne materije i doze preporučljive. Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Vidimo se sutra u istom terminu na istom mestu. Do tada, prijatno! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Za nabavku konstrukcija i opreme za biljnu proizvodnju u zaštićenom prostoru raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje. Konstrukcije za plastenike, višegodišnjih, višeslojnih folija za pokrivanje plastenika, folija za senčenje i sprečavanje gubitka toplote, mreža za senčenje objekta, sistema za navodnjavanje kap po kap, instrumenta za merenje nivoa ugljen dioksida, vlage, temperature substrata i vazduha i sistema za zagrevanje. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 1.500.000 dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička lica nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.